A o ekonomskoj saradnji u regionu govorilo se na danas završenom Jahorina ekonomskom forumu, vodećem regionalnom događaju u domenu ekonomije. Ovogodišnji forum okupio je blizu 700 učesnika, prisustvalo je 100 govornika na 16 panela, sve sa jedinstvenim ciljem poboljšanja ekonomskog razvoja zemalja Zapadnog Balkana. Zapadni Balkan, dugoročni pravci razvoja, ključna je tema ovogodišnjeg foruma koji od 2016. godine okuplja vrhunske stručnjake i poslovne lidere iz celog regiona. Na svim tim panelima su bile veoma aktuelne teme koje su provlačile pitanje regionalne saradnje, integracija i stvaranje boljeg ambijenta za razvoj poslovanja i podizanje i samog standarda i života građana na ovim prostorima. Uvezivanje regiona je bilo u fokusu. Zemlje Zapadnog Balkana su interesantno područje gdje imamo dovoljno potencijala za razvoj. To je jedan od zaključaka i svakako razgovarali smo o modernim tehnologijama, o vještačkoj inteligenciji. Ovogodišnji Jahorin ekonomski forum i ove godine okupio je preko 650 učesnika iz 20 zemalja. Umrežavali smo se, upoznavali smo se, razmenjivali smo stavove i došli smo do toga da svi imamo jedne i te iste interese, da živimo u miru i da živimo jedan razvoj koji je kako važan za Evropu, tako važan i za nas lično. Prema rečima organizatora, nakon sumiranja dosadašnjih rezultata, kreće se u pripremu 8. ekonomskog foruma koji će ujediniti zemlje Zapadnog Balkana u borbi za što bolji životni standard građana Bosne i Hercegovine i regiona.